I još jedna bomba na naslovnicama. Ovaj puta na naslovnici Gol.hr-a, a to je da se Hajduk zanima za Domagoja Vidu. U ovom videu pokušat ćemo vidjeti koliko je to realno i radi li se ovdje samo o novinarskim naštrapanjima ili tu ima istine. Domagoju Vidi ugovor s Bešiktašom ističe 30. lipnja. Iako mu Bešiktaš planira ponuditi bitno smanjeni ugovor, čini se da Vida planira otići iz kluba. Prema pisanju Gol.hr-a koji se poziva na turski fotomak, Domagoja Vidu su kontaktirali Galatasaraj i Başakşehir, ali i Hajduk i Osijek. Navodno su mu čelnici Başakşehir-a ponudili ugovor s godišnjom plaćom od 1 milijun eura, dok su mu Hajduk i Osijek ponudili ipak skromniju cifru koja ide ispod 1 milijun eura. Eto, to je cijela priča, no ona je po meni, barem u kontekstu Hajduka, skroz nerealna. Domagoj Vida ima 33 godine, na zalasku je karijere i postavlja se pitanje koliki je interes Hajduka da dovede stopera od 33 godine. Naravno, neki će spomenuti Nikolu Kalinića, ali to je velika razlika iz jednostavnog razloga što je Kalinić Hajdukovac, koji se odrekao velikog novca, igra za smiješnu plaću s obzirom na njegovo ime i njegove igre, a i dalje je u top formi i može rješavati velike utakmice, što je pokazao u derbiju protiv Dinama. Domagoj Vida bi svakako bio instant pojačanje, jer čovjek već dugo godina igra tursku ligu i jake europske utakmice, no on nije dugoročno rješenje. Također, on očito želi još jedan izdašan ugovor, a u tom kontekstu nema smisla da mu Hajduk daje veliki novac i da onda već za godinu dana traži novog stopera, jer je pitanje koliko će Vida potrajati. U reprezentaciji je već izgubio mjesto. No Vida bi svakako odgovarao s ove karakterne strane, što je ovoj upravi Hajduka jako bitno. Vida je bio u prvom sastavu Hrvatske u Rusiji 2018. kada se osvojilo srebro, zna kako osvajati trofeje, osvojio je 2 prvenstva Ukrajine s Dinamo Kijevom, 1 prvenstvo Turske s Bešiktašom, a još na svome kontu ima i nekoliko kupova u Ukrajini i Turskoj. Istina je da Hajduk trenutno ima problema sa stoperskom pozicijom. Katić vjerojatno odlazi, Fero je upitan, dakle ostaju samo Elezi Simić, te Dimitrov koji praktično pola godine nije igrao. Naravno da bi Vida bio dobrodošao ukoliko bi pristao na jako smanjen ugovor koji neće previše opterećivati Hajduk, no čini se da to uopće nije realno. Kada govorimo o stoperskoj poziciji, ovo ljeto Hajduku mora biti prioritet pokušati zadržati Fera, te pokušati dovesti jednog ili dva stopera, ovisno o budućem statusu Stefana Simića. I to dva stopera u svojim srednjim ili kasnim 20-ima koji mogu i dogodine biti od koristi Hajduku. U ovome svemu možda se zanemaruje i što Domagoj Vida želi. Mislim, na kraju svega, ako želi novac, ostaće u Turskoj, to je definitivno, a ako se želi vratiti u Hrvatsku, onda nekako vidim da je za njega tu ipak prvi izbor Osijek. Čovjek je na kraju krajeva Slavonac, prošao je tu omladinsku školu Osijeka i sigurno kod njega između opcije Osijek i Hajduk bi prevagnula opcija Osijek. To je nekako moje razmišljanje. Dakle, rezime je da je po meni nerealno da Domagoj Vida završi u Hajduku. Tko zna kako razmišljaju Jakovušić i Nikoličius, no eto, to je moje mišljenje. Naviknite se sad da će gotovo svaki dan biti nekakvo pisanje medija da ovaj ili onaj dolazi u Hajduk ili da ovaj ili onaj odlazi iz Hajduka, iako vrlo vjerojatno nema stvarne istine u tome. U ovih godinu i pol koliko je Nikoličius u klubu, jako malo je o pojačanjima procurilo u hrvatske medije. Sjetite se da je vijest da jedan Livaja dolazi došla iz vedra neba, nitko nije imao pojma o tome. Tako će vjerojatno biti i ovaj prijelazni rok. Kada dođe neki novi igrač u Hajduk, bit ćemo svi iznenađeni jer ga se nigdje prije nije spominjalo.